Učesnici konferencije bili su predstavnici ministarstava, Centra za socijalni rad, partnerskih članica koalicije Zajedno smo jači, te predstavnici relevantnih nositelja vlasti. Lokalni akcijski plan usvaja vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona. Rezultat koji se danas prezentirao postigli su predstavnici navedene koalicije zajedno sa radnom grupom koju je oformila vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona. Cilj današnje prezentacije je dobivanje podrške građana Hercegovačko-neretvanskog kantona u potrebi usvajanja lokalnog akcijskog plana i educiranje javnosti u razumijevanju potreba osoba sa invaliditetom u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Dokument lokalnog akcijnog plana u oblasti invalidnosti formiran je sa dva osnovna cilja, a to su cilj osiguravanja pristupačnosti i cilj obezbeđivanja službi i podrške za osobe sa invaliditetom. Što se tiče cilja pristupačnosti, to podrazumijeva pristupačnost ne samo ukidanja arhitektonskih i drugih barijera, nego pristupačnost svim informacijama koje su relevantne za osobe sa invaliditetom u svim sferama, u svim društvenim sferama. Službe podrške podrazumijevaju obezbeđenje podrške, 24-satne podrške osobama sa invaliditetom u poboljšanju njihovog samostalnog življenja. Predsjednica koalicije je kazala kako im je u realizaciji njihovog plana prvenstveno potrebna finansijska podrška. Što se tiče finansijskih kapaciteta, mi ne možemo konkretno koalicija odgovoriti na to pitanje sami, zato što se i u okviru lokalnog plana akcije predlaže da se uradi određena financijska konstrukcija, odnosno da se u okviru budžeta izdvoje određena sredstva za rješavanje ova dva pitanja, znači pitanja pristupačnosti i pitanja službi, odnosno servisa podrške. Iako je ovim projektima najpotrebnija finansijska podrška, konferenciji nisu prisustvovali oni kojih se to najviše tiče, a to su predstavnici Ministarstva financija. Organizatori ističu kako se nadaju da će do nove godine doći do usvajanja ovog dokumenta i utvrđivanja procedure njegovog provođenja.